Daj,
Ići, sam to već sam. Vozovac 2, Sloboda 3.11, Vojvodina, teren broj 2. Vozovac 2. Treneru, ovo je dvojka. Teren broj 2, teren do tribine. Prvo polufinale Olimpik Kampione, drugo polufinale Kneževac, Mlađi Vukovi. Utakmice počinju kroz par minuta. Thank you.
Ajmo, Stefane, baca jedno ti Marko, ajmo Marko, priđi Marko!